Ovo je zakon koji dade Gospod Bog Savaot narodu izraeljskom preko velikog izabranika i proroka Mojseja na gori Sinajskoj. Ja sam Gospod Bog tvoj, nemoj imati drugih bogova uza me. Ne obožavaj nikakav lik, rezan niti ikakvu sliku od onoga što je gore na nebu ili dole na zemlji ili u vodi i ispod zemlje. Ne uzimaj uzalud imena Gospoda Boga svojega, jer neće biti prav pred Gospodom ko uzme ime njegovo uzalud. 6 dana radi i svrši sve svoje poslove, a 7. dan je dan odmora koji je Gospod Bog posvetio. Posveti i ti 7. dan Gospodu Bogu svome. Poštuj oca svoga i mater svoju, da bi te Bog blagoslovio i da bi dugo poživeo na zemlji. Ne ubij, ne priljubi, ne ukradi, ne svedoči lažno. Ne poželi kuće bližnjega svojega, ne poželi žene bližnjega svojega, ni sluge njegovog, ni sluškinje njegove, ni vola njegova, ni magarca njegova, niti išta što je bližnjega tvojega. Ovo je prvi zakon Božji, bez koga se ne može spasti ni narod izraeljski, ni narod ruski, ni narod engleski, ni narod kineski, ni narod srpski, niti jedan narod na zemlji. Zaista kratak je ovaj zakon, ali njime je mnogo rečeno. Svakome onome ko ume da misli i ko traži spasenja duši svojoj. Svaki onaj ko ne usvoji dušom ovaj prvi Božji zakon, ne može prići Hristu ni Hristovom zakonu. Jer ko se ne nauči plivati u pličaku, neće se puštati na dubinu. Utopit će se i ko najpre ne nauči koračati, ne sme trčati, pašće i slomit će se. I ko najpre ne nauči računati s jedinicama, neće nikad moći računati s hiljadama. I ko najpre ne nauči da sriče, neće nikad naučiti da tečno govori i čita. I ko prvo ne podigne temelj kući, uzalud će se truditi da podigne krov i kubeta. I još jednom, ko ne ispuni zakon Mojsijev, uzalud će kucati na dvorac Hristov. Hristos mu neće otvoriti vrata. A evo, braćo, šta sve kazuje i znači ovaj prvi Božji zakon, kad se izbliže razmotri i kad se dublje o njemu razmisli. Prva zapovest, ja sam Gospod Bog tvoj i nemoj imati drugih bogova uza me. Ovo znači, jedan je Bog i nema drugih bogova sem njega jednog. On je svevišnji, svemoćni, svemudri, svedobri Bog. Od njega dolaze sva stvorenja, njime žive i k njemu se vraćaju. On je sveti, krepki i besmrtni Bog. On je nepokretan, miran, bez početka i bez kraja, bez nužde i bez nedovoljstva. O njemu vise svi bezbrojni svetovi i svi se okreću oko njega. On počiva u središtu kao nepokretna osovina u točku. Osovina stoji i drži, a točak se okreće. U Bogu je sva moć i nema moći van Božje. I moć svetlosti i vode i vazduha i kamena jeste Božja moć. Moć kojom mrav mili i riba pliva i ptica leti jeste Božja moć. Moć semena da raste i trave da diše i čoveka da živi jeste Božja moć. Čak i moć đavola pozajmljena je od Boga, pozajmljena i na zlo upotrebljena.
kao što lud može da pozajmi ognja u kovača, da se ogreje, pa saspe oganj sebi u nedra. Sva moć je svojina Božja i sva stvorenja pozajmljuju svoju moć od Boga. Bog svakome pozajmljuje koliko hoće i uzima natrag kada hoće. Zato kad tražiš moći, traži je samo od Boga, jer Bog je izvor žive i strašne moći i van toga izvora drugih nema. Ovako se moli Bogu. Bože, Gospode nepresušni i jedini izvore moći, obdari mene slaboga sa više moći, da bih ti više mogao služiti. I daj mi mudrosti, Bože, danu moć ne upotrebim na zlo, no na dobro svoje i svojih bližnjih i na veliku slavu Tvoju. Amen. Pa onda, u Bogu je sva mudrost i nema mudrosti niti ima znanja i najmanjega van Boga. Svakoj stvorenoj stvari Bog je pozajmio nešto od svoje mudrosti. Zato ne misli, brate, da je Bog dao mudrost samo čoveku, jer ćeš pogrešiti. Mudrosti ima i vo, i konj, i pčela, i muva, i lasta, i roda, i drvo, i kamen, i voda, i vazduh, i vatra, i vetar. U svemu ima Božje mudrosti i ništa ne bi moglo postojati bez imalo mudrosti. Po mudrosti Božjoj vo se pari u određeno vreme i konj nasluti opasnost i pčela pravi sače i muva predoseča kišu i lasta plete gnezdo i roda zna za svoj porod. I drvo ume da raste i kamen ume da ćuti i kristališe se i voda zna da teče niz brdo i da leti u oblacima i vatra da gori i svetli i da spava zaključana u svaku stvar. I vetar zna da hodi svojim određenim putevima i donosi čistoću nečistoći i zdravlje bolesti. I etar zna sve što postoji između zvezda i na zvezdama. Zaista, niko nema svoje sopstvene mudrosti, koju je on stvorio ili rodio iz sebe, nego sva mudrost izvire iz jednog jedinog izvora svukolike mudrosti, a taj izvor je u Bogu. Zato kad tražiš mudrosti, traži je samo u Bogu, jer Bog je izvor žive i strašne mudrosti i van toga izvora drugih nema. Ovako se dakle moli Bogu. Sve mudri, sveznajući Gospode, Bože, obdari mene malo mudro, sa više žive mudrosti Tvoje, da bih Ti više umeo služiti. I rukovodi me, Gospode, da dato mi znanje ne upotrebim na zlo, kao Satan, no na dobro svoje i svojih bližnjih, a na veliku slavu Tvoju. Amen. Pa onda u Bogu je sva dobrota, zato i Hristos veli da niko nije dobar osim jedino Bog. Njegova dobrota uključuje njegovu milost, trpljivost i opraštanje prema grešnicima. Svoju dobrotu Bog je pozajmio svakom svom stvorenju. Zato u svakom Božjem stvorenju ima i Božje dobrote. Čak i u đavolu ima Božje dobrote, po kojoj đavo želi sebi dobra, a ne zla, no po gluposti svojoj misli da će zlom doći do dobra, to jest da će, čineći zlo svima Božjim stvorenjima, učiniti sebi dobro. O, koliko je dobrote Božje u svakom Božjem stvorenju! U kamenu, u biljci, u životinji, u ognju, u vodi, u vazduhu, u etru. Sva ta dobrota pozajmljena je od Boga, nepresušnog i bezdanog i strašnog izvora svukolike dobrote. Zato kad želiš više
dobrote ne ištije nigde do u Boga, jer samo je Bog ima na pretek. Ovako se dakle moli. Sve dobri, sve milostivi, sve trpeljivi Bože, obdari mene zloga sa više Tvoje dobrote, da bi se od Tvoje dobrote zaradovao i zasjao, te da bih Ti više i bolje mogao služiti. Povedi me i održi, Gospode, da dobrotu svoju ne bih na zlo uputio kao satana, no na sreću i radost i obasjanje svoje i svih bića Tvojih, s kojima u susjedstvu živim. I tako, Bog je beskonačna moć, beskonačna mudrost, beskonačna dobrota. Moć, mudrost i dobrota. Otac, Sin i Duh Sveti. Tri lica nerazdeljivo i večito sjedinjena. Po obrazu i podobiju ovoga svetoga trojedinstva stvoreno je sve što je stvoreno. I živi sve što živi. I postoji sve što postoji. Ko odrekne jedno od ovoga troga, taj se survava u pakao stradanja i užasa i upisuje u vojsku sataninu. Ko odrekne ili kome se odrekne Otac, taj postaje bogalj sa samim Sinom i Duhom. Ko odrekne ili kome se odrekne Sin, taj postaje bogalj sa samim Ocem i Duhom. Ko odrekne ili kome se odrekne Duh, taj postaje bogalj sa samim Ocem i Sinom. Ko odrekne ili kome se odrekne dvoje od troga, taj postaje dvostruki bogalj. A ko odrekne ili kome se odrekne sve troje, taj se briše iz postojećih bića i izravnava se sa onim što nikad nije postojalo. Zato i vapije car David. Bezumnik reče u srcu svome, nema Boga. A strašnije je, braćo, odreći se Duha Svetog, nego li Oca i Sina, jer oprostiti se može čoveku i nemanje moći i nemanje mudrosti. No nemanje dobrote nikada se ne može oprostiti, ni ovoga, ni onoga sveta. I nemoj imati drugih bogova osim mene, zapoveda Gospod. Na šta će ti drugi bogovi, ako imaš Gospoda Boga Savaota? Čim imaš dva Boga, znaj, jedan je od njih đavo. A ti ne možeš služiti i Bogu i đavolu, kao što ne može jedan vo orati dve njive u isto vreme. I kao što ne može jedna sveća svetleti u dve kuće u isto vreme. Ne trebaju volu dva domaćina, jer će ga rastrzati. Niti gori trebaju dva sunca, jer će je sagoreti. Niti mravu trebaju dve kapi vode, jer će ga utopiti. Niti detetu trebaju dve majke, jer neće imati ni jedne. Ne trebaju ni tebi dva Boga, jer nećeš biti bogatiji, no siromašniji. I ne trebaju ti tri Boga, jer nećeš biti sigurniji, no nesigurniji. I ne trebaju ti četiri Boga, jer nećeš biti hrabriji, no plašljiviji. I ne treba ti 100 bogova, jer nećeš biti veseliji, no žalosniji. Jer što više bogova, sve slabiji bogovi i sve tanje sveće. I ako imaš bogova koliko i ljudi, bogovi tvoji bit će slabiji od ljudi. I ako ih imaš koliko mrava, bogovi tvoji bit će slabiji kao i mravi. Zaista, toliki i takvi bogovi ne bi bili ni zašto do zametlu da se odgrnu s praga doma tvoga. A ti ostaj sam sa tvojim jedinim Gospodom Savaotom, u koga je sva moć, sva mudrost i sva dobrota, nepodeljena, neiscrpna, beskonačna. Njega jedinog poštuj, njemu se klanjaj i njega se boj.
a kad mu se moliš, moli mu se ovako. Gospode Bože, ti možeš imati bezbrojno mnogo stvorenja, no stvorenja tvoja ne mogu imati više od tebe jedinoga Boga svoga. Razagnaj, Bože dragi, sve moje ružne misli i snove o drugim bogovima, kao što snažan vetar razgoni otrovni roj muva. Očisti moju dušu, osvetli je, raširi je, Bože, i nastani se ti jedini u njoj, kao car u svojoj palati. To će mene podići, osnažiti, uljuditi, popraviti i osvežiti. Slava ti i hvala, jedini istiniti Bože, koji se uzdižeš nad svima lažnim božanstvima, kao visoka gora nad senkama u bari. Amin. Druga zapovest. Ne obožavaj nikakav lik rezan, niti ikakvu sliku od onoga što je gore na nebu ili dole na zemlji, ili u vodi i ispod zemlje. Ovo znači, ne obožavaj stvorenje kao stvoritelja, ako si se već uzdigao na goru visoku, na koju si se sreo sa jednim Gospodom Bogom, na što se obzireš na senke u bari pod gorom. Kad jedan čovjek žudi da vidi cara i posle dugog truda uspe da izađe pred lice njegovo, na što se onda obzire levo i desno i gleda po slugama carskim? Možda se obzire levo i desno iz dva razloga. Ili zato što ne sme da stoji u prisustvu cara, ili pak zato što misli da mu sam car ne može pomoći. No, zašto čovjek ne sme da stoji sam u prisustvu cara Boga? Nije li taj car u isto vrijeme i otac njegov? A ko se još bojao da stane licem u lice sa svojim ocem? Nije li Bog mislio o tebi, čoveče, i pre tvoga rođenja? Nije li te on doticao svojim prstima i u snu i na javi, i kad ti nisi to ni slutio ni osjećao? Ne misli li on o tebi svaki dan više nego što ti sam o sebi misliš? Zašto ga se onda bojiš? Zaista ne bojiš se ti Boga kao čovek, nego kao grešnik. Greh je uvijek trudan strahom i porađa se tamo gdje nije mesto ni njemu, ni njegovom porodu. To je greh što odvlači tvoje poglede cara na sluge. Među slugama grehu je lako, on tamo gospodari i piruje u svome društvu. No ti treba da znaš da je car milostiviji od slugu. Zato ne obziri se, no slobodno pogledaj cara oca svoga. Carev pogled sažeći će greh u tebi, kao što sunčev zrak sažeže otrovnog insekta u vodi, te voda ostane čista i pitka. Ili misliš da ti sam car Bog ne može pomoći, te pogledaš i po slugama njegovim? Zaista, ako ti Bog ne može pomoći, sve njegove sluge moći će još manje. Ne očekuju li sva Božja stvorenja pomoći od Boga? Kakvu pomoć onda ti očekuješ od Božjih stvorenja? Ako se žedan ne može napojiti na javnom izvoru u planini, kako će se napojiti ližući kap po kap rose sa livade? Ko obožava lik rezan ili kakvu sliku? Onaj ko ne poznaje likoresca i slikopisca. Onaj samo obožava lik i sliku. Onaj ko ne veruje u Boga ili ne poznaje Boga, primoran je da obožava stvari, jer čovjek nešto mora da obožava. Bog je izrezao planine i doline, i tela životinjska i biljna,
I Bog je naslikao livade i polja, i oblake i jezera. Onaj ko to zna, odaje slavu i hvalu Bogu kao velikom likorescu i slikopiscu. A onaj koji to ne zna, odaje slavu i hvalu samim tim rezbama i slikopisima Božjim. No, to još nije najcrnji greh. Najcrnji je greh kad čovjek obožava sopstveno delo, napravu svoga mozga i svojih ruku. Divlji ljudi istešu sebi Boga iz drveta, pa mu se onda klanjaju i mole. No divljim ljudima da se i oprostiti. Njihova divljina njih opravdava. Prema njima je pravi večiti Bog milostiv i snishodljiv, te one molitve koje oni upućuju svojoj napravi od drveta, on prima kao da su njemu upućene i šalje svoju pomoć i zaštitu neprosvećenoj deci svojoj. Ali ima i pitomih ljudi koji naprave nešto svojim mozgom ili svojim rukama, pa tu svoju napravu smatraju božanstvom. Ima slikara koji obožavaju svoju sliku kao pravo božanstvo. Ima i književnika koji napišu knjigu i uvrte sebi u mozak da je njihova knjiga bolja od neba i zemlje, pa se onda klanjaju svojoj knjizi. Ima bogataša koji nagomilavaju bogatstvo kao hrčak, zimnicu, pa dignu svoj nos i oči iznad Boga i njegovog sveta i klanjaju se svome prašnjivom i moljčavom bogatstvu. Tamo gdje su čovekove sve misli i sve srce, tamo je i njegov Bog. Ako jedan čovek posvećuje sve svoje misli i sve svoje srce svojoj familiji i ne zna za drugog Boga, onda je njegova familija za njega božanstvo. To su bolesnici duševni jedne vrste. Ako li jedan čovek posvećuje sve svoje misli i sve svoje srce zlatu i srebru i neće da zna za drugoga Boga, onda je zlato i srebro njegovo božanstvo kome se on klanja dan i noć, dok mu ne stigne i smrtna noć i ne zatrpa ga svojim mrakom. To su bolesnici duševni druge vrste. Ako li jedan čovek usred sredi sve svoje misli, sve svoje srce na to da se digne nad drugim ljudima, da bude prvi, da prednjači pošto poto, da se slavi od drugih, da se hvali od drugih, i ako smatra sebe boljim od svih ljudi, od svih stvari na nebu i na zemlji, onda je takav čovek sam sebi božanstvo, kome on žrtvuje sve. To je bolest duševna treće vrste. Zaista, braćo, samo bolesne duše ne znaju za pravoga Boga, a zdrave su duše zdrave od svoga poznanja i priznanja pravoga i jedinoga Boga, koji je gospodar i vladalac svih rezbi i svih slika i svih familija ljudskih i svega zlata i srebra i svih smrtnih ljudi na zemlji. Ako li neko napiše ime Božje na hartiji ili drvetu, ili kamenu, ili po snegu, ili po blatu, ti poštuj tu hartiju i to drvo i taj kamen i sneg i blato, zbog imena najsvetijeg koje je napisano po njima. No ne obožavaj ono na čemu je najsvetije napisano. Ili kad neko naslika lik Božji, ma na čemu? Ti se pokloni, no znaj da se ne klanjaš materiji na koje je Bog naslikan, no živome i velikome Bogu, na koga te slika opominje. Ili kad neko izgovori jezikom ili otpeva ime Božje, ti se pokloni, no znaj da se ne klanjaš ljudskom jeziku i ljudskom glasu, no živome i strašnome Bogu, na koga te je ljudski jezik opomenuo. Ili kad noću pogledaš po veličanstvu zvezda nebesnih,
ti se duboko pokloni, no ne klanjaj se stvorenju ruku Božji, no klanjaj se Gospodu svevišnjem, višem od zvezda, na koga te presjajne zvezde opominju. I kad uveče klekneš da se moliš, reci: Gospode, jedini, tebe jedinoga poznajem, priznajem i slavim. I kada mi dan otkrije svu krasotu tvoju, kroz krasotu tvojih dela, i kada se noć ogrne tamnim plaštom i ostavi mene samog s tobom. Amin. Treća zapovest. Ne uzimaju zalud imena Gospoda, Boga svojega. Šta? Zar ima nekoga ko se usuđuje uzeti u zalud i strašno ime Gospoda svevišnjega? Kad se na nebu pomene ime Božije, nebesa se prigibaju, zvezde uvećavaju svoj sjaj, arhangeli i angeli počinju pevati: sjat, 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 Gospod Savaot. A svetitelji i bogougodnici padaju ničice. Ko se onda od smrtnih usuđuje pomenuti ime najsvetije bez trepeta duše i bez dubokog uzdisaja čežnje? Kad je čovjek na samrti, pominji mu koje hoćeš ime, nećeš ga ohrabriti, niti mu mir duši povratiti. No kad mu pomeneš jedno jedino ime, ime Gospoda Boga, ohrabrit ćeš ga i povratit ćeš mu mir duši. I posljednjim svojim pogledom blagodarit će ti na pomenu toga melemnog imena. Kad čoveka iznevere srodnici i prijatelji i osjeti se sam u ovom beskrajnom svijetu i umoran na svom samačkom putu, pomeni mu ime Božije i time kao da si mu dao poštapač otežalim nogama i rukama. Kad navale na čoveka zli susedi pa ga lažnim svedočenjima dovedu do okova i tamnice i pridobiju zle sudije za sebe protiv pravednika, približi se stradalniku i šapni mu na uho ime Božje. Zaista, u tom trenutku suze će poći na oči njegove suze. Mastilo nade i poverenja. I okovi teški učinit će mu se laki, kao od lipova drveta. Kad se čovjek davi u dubokoj vodi, pa kad u odsudnom trenutku između života i smrti pomene ime Božije, snaga se njegova udvoji. Kad se čovjek vidi opkoljen divljim zverovima i dok god se nada samo u svoju snagu i veštinu, dotle izgleda slab i smešan gladnim zverovima. No u trenutku kada prizove ime Božje u pomoć, on postaje odjedanput strašnim zverovima. Kad se naučnik muči da reši neku tamnu zagonetku prirode i osjeti se prevaren u svima kombinacijama svoga malenog razuma i u jednom pomene ime Božje, ime sve razuma, svetlost ozarava dušu njegovu i zagonetka počinje da se kazuje. O prečudno ime Božje, kako si moćno, kako si lepo, kako si slatko. Neka bi umukla usta moja zanavek, ako bi te izgovorila nemarno, vodeno i uzaludno. Neki kujundžija seđaše u dućanu, na tezgi i kujući neprestano upotrebljavaše ime Božje uzalud. Ili kao kletvu, ili kao uzrečicu. A hadžija neki slušaše sa ulice i duša mu se uzmuti, pa viknu hadžija kujundžiju da izađe napolje,
A kad kojundžija izađe, hadžija se sakri i činjaše se nevešt. Vrati se kojundžija i nastavi kovati. Opet ga viknu hadžija, a kad kojundžija izađe, hadžija čutaše i činjaše se nevešti. Vrati se kojundžija, mnogo srdit, i nastavi kovati. Opet ga viknu hadžija, a kad kojundžija izađe, hadžija čutaše i činjaše se nevešt. Kojundžija, besan od ljutine, osori se na hadžiju. Vičeš li ti to mene, hadžio, i praviš šalu sa mnom, kada ja imam pune ruke posla? Odgovori hadžija mirno. Zaista, u Boga su punije ruke posla, pa si ga ti više puta uzaludno viknuo, no ja tebe. Ko ima pravo više da se ljuti, Bog ili ti, kojundžio? A kojundžija se zastidi, vrati se u dućan, pa podvi noge na tezgi i jezik u ustima. Neka vam, braćo, ime Božije neprestano treperi kao kandilo u duši, u mislima i u srcu, no neka se ne diže do vrha jezika bez važnog i svečanog trenutka. Živješe neki crnac kao rob u kući beloga čoveka, koji ima đaše običaj u ljutini da ruži i huli ime Božje. A crnac beše smiren i blagočestiv čovek. I beše u beloga gazde pseto koje gazda veoma voljaše. Pa se desi jednoga dana da gazda strašno ružaše i huljaše ime Božje. Spopade crnca muka od toga, pa uhvati gazdino pseto i poče ga mazati blatom nečistim. Vide ga domaćin, pa dreknu: šta to radiš sa psetom? Ono što i ti sa Bogom, odgovori crnac mirno. A u jednoj bolnici na jugu behu doktor i njegov pomoćnik na poslu među bolesnicima nerazdvojno od jutra do mraka. Pomoćnik doktorov ima đaše prljav jezik, kojim kao garavom krpom prljaše sve i svakoga komu na pamet dolažaše. Od njegovog prljavog jezika ni Bog Savaot ne beše pošteđen. Jednoga dana poseti doktora neki njegov prijatelj iz daleka. Doktor ga pozva da prisustvuje operaciji jedne gnojne rane na bolesniku, a s doktorom beše i njegov pomoćnik. Prijatelju beše mučno na stomaku, kada vide strašnu ranu, iz koje tecijaše gnoj sa ubitačnim mirisom, a doktorov pomoćnik neprestano psovaše. Upita prijatelj doktora: kako možeš slušati ovakve bogokulne reči? Odgovori doktor: ja sam se navikao, prijatelju, da poznajem rane i ono što iz njih mora da ističe. Od gnojnih rana mora gnoj oticati. Ko ima gnoja u telu, na otvorene mu rane otiče. Ko ima gnoja u duši, otiče mu gnoj na usta. Moj pomoćnik, psujući, samo otkriva i izliva nagomilano zlo kao gnoj iz duše svoje. O, Svedržitelju, kako da te vo ne ruži, a čovek te ruži? Zašto si stvorio vola s čistijim ustima od čoveka? O svemilostivi, kako da te žabe ne psuju, a čovek te psuje? Zašto si stvorio žabu s plemenitijim grlom od čoveka? O svetrpeljivi, kako da zmija ne huli na tebe, a čovek huli? Zašto si stvorio zmiju bližom angelima od čoveka? O svelepi, kako da vetar koji opasuje zemlju u nakrst ne uzima u zalud imena tvoga, a čovek uzima? Kako da je vetar bogobojažljiviji nego čovek? O prečudno ime Božje, kako si moćno, kako si lepo,
kako si slatko. Neka bi umukla usta moja za navek, ako bi te izgovorila nemarno, vodeno i uzaludno. Četvrta zapovest. 6 dana radi i svrši sve svoje poslove, a 7. dan je dan odmora, koji je posvećen Gospodu Bogu. Ovo znači: 6 svetova stvorio je stvoritelj i u 7. on se odmara. 6 svetova su privremeni, nemirni i prolazni, a 7. je večan, miran i neprolazan. Stvaranjem Bog je ušao u vremenost, no nije izišao iz večnosti. Tajna je ovo velika i o njoj se priliči više misliti, no govoriti, jer ona nije dostupna svakome, no samo Božjim izabranicima. Izabranici Božji, nalazeći se telom u vremenosti, dižu se svojim duhom do osovine točka sveta u kojoj je večni mir i blaženstvo. A ti radi i odmaraj se. Radi jer i Bog radi. Odmaraj se jer se i Bog odmara. A tvoj rad neka bude stvaranje, jer si čedo stvoritelja. Ne ruši, no stvaraj. Smatraj svoj rad kao saradnju Bogu. Tako nećeš raditi zlo, no dobro. Pre svakoga posla pomisli da li će Bog raditi taj posao, jer uglavnom Bog radi sve, a mi mu samo sarađujemo. Sve stvari rade neprestano. Neka te to obodri za tvoj posao. Gle, kad ustaneš izjutra, sunce je već uradilo mnogo. I sunce, i voda, i vazduh, i biljke, i životinje. Tvoj nerad bio bi uvreda svetu i greh pred Bogom. Tvoje srce, pluća, rade dan i noć. Zašto ne bi i tvoje ruke radile? I bubrezi tvoji rade dan i noć. Zašto i tvoj mozak ne bi radio? Zvezde neprestano jure, brže nego konj u galopu, dan i noć. Zašto bi se ti predao neradu i lenjosti? U jednom gradu življaše bogat trgovac sa 3 sina. Beše trgovac vredan i gomilaše blago na tovare. I kad ga upitaše na što će mu toliko blago i toliko muka, on odgovori: mučim se da bi sinove osigurao, te da se oni ne bi mučili. A to čuše sinovi i olenjiše se i napustiše svaki posao i po smrti oca počeše trošiti blago na tovare. Poželi otac da dođe iz onog sveta i vidi kako mu sinovi žive bez muke i znoja. I Bog ga pusti, te on siđe u svoj grad i dođe svojoj kući. No kad zakuca na vrata, neko nepoznat otvori vrata. Upita otac za svoje sinove i dobije odgovor da su njegovi sinovi na robiji zbog nerada koji ih je doveo pijanstvu i zbog pijanstva koje ih je odvelo svađi i zbog svađe koja ih je odvela palikućstvu i ubistvu. Ah, uzdahnu ludi otac, ja sam mislio stvoriti raj za svoju decu, međutim, ja sam im stvorio pakao. Pa zađe ludi otac po gradu i poče učiti sve roditelje. Ne budite ludi kao što sam ja bio.
Iz ljubavi prema svojoj deci ja sam ih bacio u pakao. Ne ostavljajte deci, braćo, nikakva imanja. Naučite ih radu i to im ostavite u nasljeđe. Sve ostalo, bogataši, razdajte sirotinji pred smrt svoju. Zaista, nema opasnije i dušegubnije stvari nego dobiti veliko imanje u nasljeđe. Budite ubeđeni da velikim nasljeđima više se raduje đavo no anđeo, jer ničim đavo ne kvari ljude lakše i brže nego velikim nasljeđima. Zato radi i nauči svoju decu da rade, a kad radiš ne gledaj u radu samo dobiti korist i uspeh, nego gledaj u svome radu lepotu i nasladu koju rad pruža kao rad. Za jednu stolicu koju stolar napravi može dobiti 10 dinara, ili 50, ili 100 dinara, no lepota i naslada koju jedan nadahnut stolar osjeća pri tesanju i struganju i glačanju i sklapanju drveta ne da se ničim isplatiti. To je naslada, slična nasladi koju je Bog osjetio pri stvaranju sveta, pri tesanju i struganju i glačanju i sklapanju sveta. I sav Božji svet imao bi svoju određenu cenu i mogao bi se isplatiti, ali lepota njegova i naslada Božja pri stvaranju sveta nema cene i ne da se ničim isplatiti. Znaj da ponižavaš svoj rad kad misliš samo o svojoj materijalnoj koristi od njega. Znaj da se takav rad ne da čoveku, ne ide mu od ruke, ne donosi mu očekivane koristi. I drvo se srdi na tebe i protivi ti se kad ga ne radiš iz ljubavi nego iz koristi. I zemlja će te omrznuti, ako je oreš ne misleći o njenoj lepoti, no samo o svojoj dobiti od nje. Gvožđe će te opeći, voda će te udaviti, a kamen će te zgnječiti, ako ih s ljubavlju ne gledaš, nego u svemu samo vidiš svoje dukate, dolare, evre i dinare. Radi nezainteresovano kao što slavu i peva svoju pesmu nezainteresovano. I tako će Bog ići napred u svome radu, a ti za njim protrčiš li mimo Boga i ostaviš li Boga iza leđa, tvoj rad doneće ti prokletstvo, a ne blagoslov. A 7. dan odmaraj se. Kako da se odmaraš? Gle, odmor je samo kod Boga i u Bogu. Nigde više pravog odmora nema u ovome svetu. Jer ovo je svet nemira, kao jedan vrtlog. Posveti 7. dan isključivo Bogu i tako ćeš se u istini odmoriti i novom snagom zapojiti. 7. dana celoga misli o Bogu, govori o Bogu, čitaj o Bogu, slušaj o Bogu i moli se Bogu. Tako ćeš se u istini odmoriti i novom snagom zapojiti. Bezbožnik neki ne poštovaše zapovest Božju o praznovanju nedelje, te produži subotnji posao i u nedelju. I dok se celo selo odmaraše, on se znojaše na njivi sa svojom stokom, kojoj također ne davaše odmora. Ali iduće srede on klonu i njegova stoka. Pa kad celo selo beše na njivi, on se đaše kod kuće, premoren, mrzovoljan, očajan. Zato, braćo, ne budite kao bezbožni, da ne biste i vi izgubili snagu i zdravlje i dušu. Nego 6 dana radite i sarađujte Bogu s ljubavlju i nasladom i strahopoštovanjem. A 7. dan posvetite Gospodu Bogu. Zaista, ja sam probao i znam da pravo praznovanje nedelje čoveka oduhovljava
podmlađuje i čini srećni, što i vama želim. Peta zapovest Božja. Poštuj oca svoga i mater svoju, da bi te Bog blagoslovio i da bi dugo poživeo na zemlji. Ovo znači, pre nego što si ti saznao za Gospoda Boga, znali su za njega tvoji roditelji. Samo je to dovoljno da im se pokloniš i odaš hvalu i poštovanje. Pokloni se i odaj hvalu i poštovanje svakom onom ko je pre tebe saznao za najviše dobro u ovome svetu. Neki bogati i mladi Indijac putovaše sa svojom pratnjom preko planine Hindukuša. Na planini naiđoše na nekoga starca gde čuvaše koze. Siromašni starac skloni se u kraj druma i pokloni se bogatome mladiću. A mladić sjaha sa svoga slona i prostre se na zemlju pred starcem. Začudi se starac tome. Začudiše se i pratioci mladićevi. A on će reći starcu: klanjam se tvojim očima, jer su one pre mojih videle ovaj svet, delo svevišnjega brame. Klanjam se tvojim ustima, jer one su pre mojih izgovorile njegovo ime. I klanjam se tvome srcu, jer ono je pre moga zatreperilo od radosnog saznanja da je Otac sviju ljudi na zemlji, car i Gospod nebeski. Poštuj oca svoga i mater svoju, jer tvoj put od rođenja do sada posut je majčinim suzama i očevim znojem. Oni su te voleli i onda kada su se svi drugi gadili od tebe, u nemoći i nečistoći. Oni će te voljeti i onda kada te svi omrznu. I kada se svi na tebe budu bacali kamenjem, majka tvoja bacat će se na tebe smiljem i bosiljem. Otac tvoj voli te iako zna sve mane tvoje. A drugi će te mrzeti iako budu znali samo vrline tvoje. Tvoj otac i majka vole te sa strahopoštovanjem, jer predosećaju da si ti blago Božje, njima povereno na čuvanje i negovanje. Niko nije u stanju kao roditelji tvoji da vide tajnu Božju u tebi. Njihova ljubav prema tebi ima sveti koren u večnosti. Kroz nežnost svoju prema tebi tvoji roditelji razumeju nežnost Gospodnju prema svoj stvorenoj deci svojoj. Kao što mamuze podstiču konja na brži kas, tako i tvoja oporost prema roditeljima podstiče njih na još veću brigu o tebi. Neki opaki sin jurnu na svoga oca i zabode mu nož u grudi, a otac izdišući reče sinu: brzo operi nož od krvi, da te ne uhvate i ne osude. U stepi ruskoj jedan raskalašan sin priveza svoju majku pred šator, a on pod šatorom pijančaše sa pokvarenim ženama i ljudima. U tom hajduci naiđoše i videvši majku vezanu, rekoše da će je osvetiti odmah. A vezana majka viknu iza glasa i time dade nesretnome sinu znak da je u opasnosti. I sin se spase, a hajduci mesto sina isekoše majku. U Teheranu, gradu persijskom, življaše stari otac u kući sa dve zle kćeri. Ne slušahu kćeri oca i smejahu se savetima njegovim. Svojim prljavim životom mu prljaše kćeri čast i obraz ocu svome.
i otac im beše na dosadi kao zla savest. Jedno veče, kad mišljahu ćerke da otac spava, dogovoriše se da mu priprave otrov i da mu dadu ujutru s čajem. A otac ču sve i svu noć plakaše gorko i Bogu se moljaše. Ujutru ćerke mu doneše čaj i staviše predanj. Reče im otac: ja znam vašu nameru i udaljit ću se od vas po vašoj želji, no neću se udaljiti vašim grehom, da bih vašu dušu spasao, no svojim. Rekavši to otac, preturi čašu i prosu otrov, pa se baci kroz prozor i pogibe. Sine, ne gordi se svojim znanjem pred svojim neukim ocem, jer njegova ljubav više vredi no tvoje znanje. Gle, da nije bilo njega, ne bi bilo ni tebe, ni tvoga znanja. Kćeri, ne gordi se svojom lepotom pred pogurenom majkom svojom, jer njeno srce u kostima lepše je od tvoga lica. Gle, i ti i tvoja lepota izašli ste iz njene mršave utrobe. Nauči se, kćeri, poštovati svoga oca, jer samo ćeš se tako naučiti poštovati sve druge očeve na zemlji. Dan i noć vežbaj se, sine, poštovati majku svoju, jer samo ćeš se tako izvežbati poštovanju i svih drugih majki na zemlji. Zaista, deco, ne činite mnogo ako poštujete svoga oca i majku, a prezirete druge očeve i majke. Vaše poštovanje prema svojim roditeljima treba da vam je samo škola za poštovanje svih ljudi i svih žena, koje u muci rađaju, u znoju neguju i u bolu svome ljube svoju decu. Zapamtite ovo i živite po ovome, da bi vas Bog blagoslovio na zemlji. I zaista, deco, ne činite mnogo ako poštujete samo ličnog svoga oca i svoje majke, a ne i njihov rad, i njihovo vreme, i njihove savremenike. Gle, poštujući svoje roditelje, vi poštujete i rad njihov, i vreme njihovo, i savremenike njihove. Tako ćete ubiti u sebi kobnu i glupu naviku da prezirete prošlost. Budite uvereni, deco, da dani koji su dati vama na raspolaganju nisu ni skuplji, ni draži Bogu, nego dani dati onima koji su pre vas živeli. Ako se gordite svojim vremenom pred prošlošću, ne zaboravite da će dok dlan od dlan rasti trava nad vašim vremenom, po vašim grobovima, vašim telima i delima, i da će se drugi nasmešivati nad vama kao davnom prošlošću. Gle, svako vreme ispunjeno je majkama i očevima, suzama, bolovima, žrtvama, ljubavlju i verom i nadom u Boga. Zato je svako vreme dostojno poštovanje. I mudar se klanja s poštovanjem pred svima prošlim vremenima, kao i pred budućim, jer mudar zna šta lud ne zna, a to je da je njegovo vreme kao minut na satu. Pogledajte, deco, u sat, oslušnite kako minut teče za minutom i recite mi koji je minut bolji i duži i važniji od drugoga. Kleknite na kolena, deco, i molite se Bogu zajedno sa mnom. Gospode Oče, nebesni i Majko nebesna, hvala ti što si nam zapovedio da poštujemo našeg Oca i Majku na zemlji. Pomozi nam, sve blagi, da se kroz to poštovanje naučimo poštovati sve ljude i žene na zemlji, dragocenu decu tvoju, i pomozi nam, sve mudri, da se kroz to naučimo ne prezreti, no poštovati i ceniti vremena i pokolenja koja su pre nas bila i koja su pre nas gledala tvoju slavu, izgovarala tvoje sveto ime i iščezla u prašini pred tvojim sjajnim prestolom. Amin.
Šesta zapovest: ne ubij. A ovo znači: Bog je dao život od svoga života svima stvorenim bićima. Život je najdragocenije imanje Božje. Otuda ko se drzne na ma koji život u svetu, drznuo se na najdragocenije imanje Božje. Da na sam život Božji se drznuo. Svi mi koji sada živimo privremeni smo nosioci Božjeg života u sebi. Čuvari smo Božje najdragocenije imovine. Otuda niti mi smemo, niti možemo uništiti taj pozajmljeni život Božji u sebi i drugima. A ovo znači: prvo, mi ne smemo ubiti. I drugo, mi ne možemo ubiti život. Jedan lončar napravi lonac od ilovače, pa kad ga razbiješ, lončar se ljuti i traži naknadu. Zaista, i čovjek je od jeftinog materijala, kao i lonac, no skupoceno je ono što je u čoveku, duša koja tka čoveka iznutra i duh Božji koji duši daje život. Čak ni otac ni majka nemaju prava uzeti život svojoj deci, jer ne daju život roditelju, no Bog kroz roditelje. Roditelji su kao načve u kojima Bog mesi život i kao peć u kojima Bog peče hleb života. No roditelji ne daju život, pa pošto ga oni ne daju, nemaju prava ni oduzeti ga. Pa kad roditelji koji se toliko trude oko svoje dece nemaju prava oduzeti im život, kako mogu imati pravo na to oni koji se slučajno sretnu u ovome svetu sa decom tuđih roditelja? Kad lončaru razbijete lonac, ne oseti bol lonac, koliko lončar koji je lonac napravio. Isto tako, kad ubiješ čoveka, ne oseti bol čovek toliko koliko Bog koji je čoveka stvorio, sagradio i duh svoj u njega nastanio. Pa kad moraš naknaditi lončaru razbijeni lonac, kudi kamo pre moraš naknaditi Bogu život koji oduzimaš. Zaista, iako ljudi ne traže naknadu za to, Bog će tražiti. Ne varaj se, i kad ljudi zaborave tvoj zločin, Bog ne može zaboraviti. Gle, ima stvari koje i svemogući Bog ne može. Na primer, on ne može zaboraviti tvoj zločin. Seti se ovoga uvek u gnevu svome pre nego se mašiš za nož ili pušku. Pa onda mi ne možemo ubiti život. Ubiti potpuno život značilo bi ubiti Boga, jer život je Božji. Ko može ubiti Boga? Ti možeš razbiti lonac, no ti ne možeš uništiti ilovaču iz koje je lonac i izbaciti je nekuda iz ovog sveta. Isto tako ti možeš razbiti telo čovečije, no ti ne možeš ni razbiti, ni sagoreti, ni razvejati, ni prosuti dušu njegovu i duh njegov. U Carigradu vladaše neki strašni i krvoločni vezir, kome je bilo zadovoljstvo da svaki dan gleda kako dželati seku glave pred njegovom kućom. A na ulicama carigradskim živjaše neki prosjak, pravednik i prorok, koga sav svet poštovaše, kao Božjeg čoveka. Jedno jutro, baš kad dželati odsecahu glavu na oči vezirove, stari prosjak stade pod prozor vezirov i jednim gvozdenim maljem mahaše po vetru levo i desno. Šta to radiš? Upita ga vezir.
Isto što i ti, odgovori prosjak. Kako to? Opet zapita vezir. Eto tako, reče prosjak. Pokušavam da ubijem vetar maljem, a ti pokušavaš da ubiješ život nožem. I moj i tvoj posao su uzaludni. Ti ne možeš ubiti život, vezire, kao ni ja što ne mogu ubiti vetar. I vezir se povuče u tamne odaje svoje kuće i nikoga ne puštaše k sebi. 3 dana nije ni jeo ni pio, niti je koga viđao. A 4. dan sazva svoje prijatelje i reče: zaista, Božji čovjek ima pravo. Ja sam radio uzaludan i glup posao. Život se ne može ubiti, kao što se ni vetar ne može ubiti. U Americi, u gradu Čikagu, življahu 2 suseda. Jedan od njih polakomi se na bogatstvo svoga suseda, uđe noću u njegovu sobu i odseče mu glavu, a njegove novce metnu sebi u džep i pođe svome domu. Tek što je izašao na ulicu, kad vide ubijenog komšiju gde mu ide u susret, no na telu komšije ne beše njegova glava, no glava ovoga ubice. Ubica se okrete na drugu stranu i poče bežati, no komšija sa glavom ubice na svome vratu opet se nađe pred beguncem i iđaše mu u susret. Hladan znoj obli ubicu. Kako tako stiže on do svoje kuće i prenoći tu noć? No iduće noći on opet opazi komšiju pred sobom sa svojom sopstvenom glavom na njegovom vratu. I tako svake noći. Onda ubica uze oteti novac i baci ga u reku. No i to ne pomože. Komšija mu se javljaše svake noći. Ubica se prijavi sudu i prizna delo i bi poslan na robiju. No i to ne pomože. I u tamnici ubica viđaše svoga komšiju svake noći sa svojom glavom na ramenu. Najzad, on zamoli jednog starog sveštenika da se moli Bogu za njega grešnika i da ga pričesti. Sveštenik mu reče da mora učiniti jedno priznanje pre molitve i pričešća. Odgovorio osuđenik da je on priznao da je ubio svoga komšiju. Ne to, reče mu sveštenik, nego moraš uvideti i pojmiti i priznati da je život tvoga komšije tvoj sopstveni život i da si ti ubijajući njega ubio i samoga sebe. Otuda ti i viđaš svoju glavu na telu ubijenoga. Time ti Bog daje znak da je život tvoj i tvoga komšije i sviju ljudi ukupno jedan isti život. Osuđenik se promisli i kad se dugo promisli, on pojmi i priznade, potom se pomoli Bogu i pričesti. I tako prestade duh ubijenog čoveka da ga uznemirava, a on poče provoditi dane i noći u kajanju i molitvi i propovedanju ostalim osuđenicima čuda koje se njemu otkrilo, naime da čovek ne može ubiti drugoga, a da sebe ne ubije. Ah, braćo, kakve su užasne posljedice ubijstva. Kad bi se to moglo opisati svima ljudima, vaistinu ne bi bilo ni najluđega ko bi podigao ruku na tuđi život. Bog probudi i razdraži savest ubice, pa ga ta njegova sopstvena savest grize iznutra kao crv, što grize drvo ispod kore, i grize i lupa i tutnji i laje kao besna lavica, te nesrećni zlikovac nema mira ni na danu, ni u noći, ni u gori, ni na njivi, ni u ovom životu, ni posle groba. Lakše bi bilo čoveku da mu se otvori lobanja i saspe roj pčela unutra da stanuju, nego da mu stanuje u glavi nečista i naljučena savest. Zato je, braćo, Bog i zapovedio ljudima radi njihovog mira i sreće,
da ne ubijaju. O Gospode predobri, kako je svaka tvoja zapovest kao mleko slatka i hranljiva. O Gospode jaki, sačuvaj slugu tvoga od zla dela i osvetničke savesti, da bi te slavio i hvalio kroz vekove i vekove. Amin. Sedma zapovest. Ne preljubi. A ovo znači: nemoj imati nezakonitu vezu sa ženom. Zaista u ovome su životinje poslušnije prema Bogu nego mnogi ljudi. Jer životinje se vezuju među sobom tačno u ono vreme i onako kako im je tvorac njihov predodredio. A mnogi ljudi ne poznaju ni vreme, ni način, te veze između muških i ženskih. Razum je njihov zatupljen od bluda, te oni ne razlikuju zakonitu vezu sa ženom od nezakonite, kao što bolestan čovjek ne razlikuje slano od kiselog. Zato ćete često čuti od preljubočinaca ovakvo pravdanje svoga greha. Pa to je sasvim svejedno, svoja žena ili tuđa, određeno vreme ili neodređeno, svejedno. Baš onako isto kao što bi rekao čovjek u vrućici, kad mu stavite na jezik najprije so, pa onda papriku, pa onda šećer. Pa to je svejedno i isto. To nisu različite stvari, to je jedna ista stvar, sa jednim i istim ukusom. Da je svejedno živjeti zakonito i nezakonito, ne bi Bog ni zapovedio preko Mojsija narodu izraelskom da ne čini preljubu. Preljubočinstvo razorava čoveka telesno i duševno. Preljubočinci obično iskrive se kao gudalo i pre starosti i završavaju svoj život u ranama, mukama i ludilu. Najstrašnije i najgadnije bolesti za koje nauka zna jesu bolesti koje se množe i raznose po čovečanstvu preljubom. Telo preljubnica postane u bolesti kao jedna smradna bara, od koje svak beži sa zapušenim nosom i velikim gađenjem. No bar da se sve zlo završuje sa onima koji zlo čine, stvar bi bila manje užasna. Ali je stvar preužasna kada se pomisli da deca preljubočinaca nasleđuju bolesti svojih roditelja, sinovi i kćeri, pa čak i unuci i praunuci. Zaista, bolesti od preljube bić su za ljude kao filoksera za vinograde. Od tih bolesti čovečanstvo je unazađeno, degenerisano, više nego ma od kojih drugih. Slika je dovoljno strašna kad se imaju na umu samo telesne muke i rugobe, telesno gnjilenje i raspadanje od bludnih bolesti. No slika je tek potpuna i tek strašna do cepanja nerava, kada se uz telesnu rugobu dodaje rugoba duševna, kao posljedica istog bludnog zla. Od toga zla duševne moći kod čoveka oslabe i rastroje se. Bolesnik izgubi oštrinu i dubinu i visinu misli koju je imao pre bolesti. Postaje blesav, mucav, smeten, zaboravan i stalno zamoren. Prestaje biti sposoban za kakav ozbiljan posao. Izgubi karakter i odaje se svima mogućim porocima. Odaje se lako pijanstvu, spletki, laži, krađi i zločinu svake vrste. Razvije se kod njega strašna mržnja svega dobrog, čestitog, svetlog, molitvenog, duhovnog
božanskog. On mrzi dobre ljude, pa se stara svom silom da im napakosti, da ih uprlja, uvredi, ocrni, okleveta. Kao pravi čovekomrzac, on je u isto vrijeme i bogomrzac. On mrzi sve zakone i ljudske i Božje. Zato on mrzi i sve zakonodavce i zakonočuvare. On je gonilac reda, poretka, dobra, karaktera, svetinje i ideala. On je pravi otrov društva koji gnili i zaudara, kao kužna bara, i truje svu okolinu. Njegovo je telo gnoj i njegova je duša gnoj. Eto, braćo, zašto je Bog koji sve zna i sve predviđa izdao zapovest protiv preljube, protiv bludnog života, protiv vanbračne veze među ljudima. Naročito omladina, narodna, treba da se sklanja i čuva od ovog zla kao od otrovnog zmijenjaka. Jer onaj narod nema budućnosti u kome se omladina preda raspusnom i nezakonitom telesnom životu. Takav narod imaće vremenom sve bogajastija, tupoglavija i nemoćnija pokolenja, dok najzad ne postane plen jednog zdravijeg naroda koji će doći da ih potčini sebi. Ko ume da čita prošlost ljudi i naroda, može se dovoljno naučiti kakva strahovita kazna postiže preljubočina plemena i narode. U Svetom pismu opisuje se propast dva grada, Sodoma i Gomora, u kojima se nije moglo naći ni 10 pravednih i čistih ljudi. Pustio je Bog zato ognjenu kišu sa sumporom, te su oba grada odjednom zatrpana kao u grobu. U južnoj Italiji postoji sad mesto zvano Pompeja, negda bogat i raskošan grad, a sada samo jedna žalosna ruševina na koju se ljudi skupljaju da vide i da uzdrhte dušom od straha i užasa. A sudba je Pompeje ukratko ovakva. Bogatstvo je dovelo taj grad do tako raskalašnog i bludnog života, kakav se valjda u svetu nije zapamtio. I došla je kazna Božja iznenada. Jednoga dana provali se planina Vezu blizu Pompeje i vulkan izbije iz te provale i ognjena kiša sa pepelom i sumporom počne da zasipa grad, Pompeju sa svima njenim žiteljima, dok je nije zasula visoko iznad kuća, kao što se jedan mrtvac u grobu zasipa. A narodima zdravim u tom pogledu Bog daje svako dobro u izobilju. Svi ste čuli da je narod engleski danas u svetu prvi po bogatstvu, redu, zakonitosti i prosvećenosti. Zašto je Bog dao tako mnogo dobra tome jednom narodu? Iz poviše razloga, evo samo jednog, a to je moralna čistota, moralno zdravlje engleske omladine. Kada se u Engleskoj regrutuju mladići za vojsku, ne nađe se na 100 više od dvojice koji su imali nedozvoljene veze sa ženom. Naravno, to je ranije bilo. Danas se i tamo sve izopačilo i izokrenulo. I Englezi se uvek žale zašto se nađu i ta dvojica na 100 i staraju se da ne budu ni 2 mlada čoveka u 100 nečista. A pomislite, braćo, kako je to kod drugih naroda. Pomislite kako je to kod vašeg rođenog naroda. Pomislite sami i recite, da li proviđenje nepravo radi kada jednom narodu moralno čistijem od drugih naroda daje više zdravlja, mira, bogatstva, sreće. Neka vam Bog svemogući pomogne, braćo, da ne zalutate na klizavi i opasni put preljubodejstva. Neka vaš anđeo hranitelj čuva mir i ljubav u domu vašem. Neka Majka Božja nadahne vaše sinove i kćeri svojim božanskim devičanstvom, da bi tela i duše njihove bile neuprljane grehom, no čiste i svetle, da bi se Duh Sveti mogao nastaniti u njima
i oploditi ih samo onim što je božansko, što je od Boga. I naravno, danas možemo da zaključimo zbog čega je ceo svet u velikoj nevolji. Zato što više nema ni ono malo što je nekada bilo tog engleskog naroda koji se trudio da prljav vojnik ne uđe u vojsci. Već danas cela Evropa, ceo svet donosi zakone da bi se poštovali ti zakoni i poštovali ljudi koji se bave ovakvom prljavštinom. I zato ceo svet će doživeti Sodomu i Gomoru. Osma zapovest. Ne ukradi. A ovo znači, ne ožalosti brata svoga nepoštovanjem njegove imovine. Ne čini ono što čine lisice i miševi. Ako smatraš sebe boljim od lisica i miševa, ti nećeš krasti. Lisica krade ne znajući za zakone o krađi. I miš podgriza ambar ne znajući da je to nekome šteta. I lisica i miš znaju samo za svoju korist, no ne i za tuđu štetu. Njima nije dato da to znaju, a tebi je dato. Zato se tebi ne oprašta ono što je lisici i mišu oprošteno. Tvoja korist mora uvijek stajati niže zakona i tvoja korist ne sme da bude štetna bratu tvome. Braćo, samo neznalice idu u krađu. Naime, oni koji ne znaju dve krupne stvari o ovome životu. Jedna je stvar da čovjek ne može ukrasti i druga je stvar da se čovjek ne može koristiti krađom. Kako to? Upitaće mnogi jezici i začudit će se mnoge neznalice. Evo kako. Ova vasiona je mnogoočita vasiona. Ona je upravo sva načičkana očima kao šljiva u proleće belim cvetom. Izvestan broj tih očiju ljudi vide i osjećaju, no mnogo veći broj oni niti vide, niti osjećaju. Kao što mrav u prašini ne osjeća oči ovaca koje pasu nad njim, ni oči ljudi koji ga gledaju, tako isto ni ljudi ne osjećaju neizbrojno mnogo očiju viših bića koja ih posmatraju na svakom koraku njihovog života. Sunce je pre svega jedno okato biće i zvezde su okata bića, no osim sunca i zvezda postoje još milioni i milioni mnogoočitih duhova koji netremice gledaju šta se dešava na svakom santimetru zemlje. Kako onda može lopov ukrasti, a da se ne vidi? Kako, a da se ne prokaže? Ti ne možeš zavući ruku u svoj džep, a da milioni svedoka to ne vide. Još manje možeš zavući ruku u tuđ džep, a da se milioni viših sila ne uzbune. Onaj, dakle, ko to zna, taj tvrdi da čovjek ne može ukrasti, a da ne bude viđen i prokazan. To je jedna stvar. A druga je stvar da se čovjek ne može koristiti krađom, jer kako će se koristiti kad je viđeno toliko očiju i kad će biti prokazan.
A kad bude prokazan, bit će zastiđen i ostaće mu ime lopov, do smrti među susjedima njegovim. Ima hiljade načina kako sile nebesne prokazuju lopova. Kraj jedne reke življahu dva ribara sa svojim familijama. Jedan imađaše mnogo dece, a drugi beše bezdetan. Obojica im mečahu uveče koševe u reku i iđahu spavati. No od nekog vremena dogodi se da u košu onoga s familijom ne beše nikako više od 2-3 ribice, dok u košu onoga bezdetnoga beše ribe izobilno, te odvajaše nekoliko ribica iz svog punog koša i davaše svome susedu. Tako se to ponavljaše u izvesnom razmaku vremena kroz celu godinu. Jedan od njih se razbogati trgujući ribom, dok drugi ne mogaše ni hleba dovoljno nabaviti za svoju kuću. Šta to može biti? Vajkaše se siromašni riba, ali se desi jedne noći kad on spavaše, otkri mu se istina u snu. Dođe mu čovek na san, obučen u svetlost kao anđeo Božji i reče: ustani odmah i izađi na reku, pa ćeš videti zašto si siromašan, no kad vidiš budi uzdržljiv i hladan. Skoči ribar iz postelje, prekrsti se, izađe na reku i vide zaista kako njegov sused preručivaše ribu iz njegovog koša u svoj. Uzavri krv u siromašnom ribaru, no seti se opomene u snu, pa se uzdrža od gneva i hladno reče ribaru lopovu: komšija, mogu li ti što pomoći da se ne mučiš sam? A onaj premre od straha i kad dođe sebi, on kleče pred svoga suseda i reče: zaista, Bog ti je prokazao moje nedelo. Teško meni nepravedniku, i dade siromašnom ribaru polovinu celog svog imanja, da ga ovaj ne bi ljudima prokazao i na sud gonio. U jednom arapskom gradu trgovaše nepravedni trgovac Ismail. Kad god meraše mušterijama robu, uvek im zakidaše po nekoliko grama. I bogatstvo njegovo umnoži se veoma, no njegova deca behu bolesna. I on trošaše mnogo novca na doktore i lekove. I što god više izdavaše za lečenje dece, sve više zakidaše svojim mušterijama. No što god više on zakidaše svojim mušterijama, sve bolesnija bivahu njegova deca. Jednoga dana, kad Ismail beše sam u dućanu, pun briga za svoju decu, učini mu se da se najedanput otvori nebo. On ustremi svoje oči da vidi šta se tamo radi. I gle, anđeli stajahu kraj jednog velikog kantara na kome merahu sva blaga što Bog deljaše ljudima. I dođe na red Ismailova familija. I Ismail pogleda i vide kad anđeli deljahu zdravlje njegovoj deci, metahu u tas zdravlja manje nego što beše teg na kantaru. Razgnevi se Ismail i htede viknuti na anđele, no u tom jedan od njih okrete se licem njemu i reče: mera je prava, što se ljutiš? Mi zakidamo tvojoj deci taman onoliko koliko ti zakidaš svojim mušterijama. I tako tvorimo pravdu Božju. Ismail se trže kao uboden nožem i poče se gorko kajati za svoj teški greh. I poče Ismail od toga časa ne samo pravo meriti, nego uvek dodavati preko mere, a deci njegovoj povrati se zdravlje. Pa onda, braćo, ukradena stvar neprestano podsjeća čoveka da je ona ukradena i da nije njegova.
Neki mladić ukrade sat i nošaše ga na sebi mesec dana. Posle mesec dana on vrati sat sopstveniku, priznade svoje nedelo i reče: kad god sam izvadio sat iz džepa i pogledao u njega, čuo sam gde mi veli: ja nisam tvoj, ti si lopov. Gospod Bog je znao da će krađa činiti dvojicu nesrećnim, i onoga ko ukrade i onoga kome se ukrade, i da ne bi ljudi, sinovi njegovi, bili nesrećni, premudri Gospod je i dao ovu zapovest: ne ukradi. Blagodarimo ti, Gospode Bože, na ovoj zapovesti koja nam je uistini potrebna radi mira i sreće naše. Naredi, Gospode, ognju tvome, neka sažeže ruke naše kada se pruže za krađu. Naredi zmijama tvojim da se saviju oko nogu naših kada noge naše pođu u krađu. A pre svega molimo ti se, svemoćni, očisti srca naša od kradljivih želja i duh naš od kradljivih misli. Amin. Deveta zapovest. Ne svedoči lažno. A ovo znači: ne budi lažan ni prema sebi, ni prema drugom. Kad govoriš lažno o sebi, ti sam znaš da lažeš. Kad govoriš lažno o drugom, taj drugi zna da lažno govoriš o njemu. Kad preuznosiš sebe i hvališ se pred ljudima, ljudi ne znaju, no ti sam znaš da daješ lažno svedočanstvo o sebi. A ako ponoviš to lažno svedočanstvo o sebi više puta, ljudi će se vremenom uveriti da ih lažeš. A ako neprekidno ponavljaš jednu laž o sebi, ljudi će svi znati da ti govoriš laž, no tada ćeš ti početi verovati sam u svoju laž. I tako će laž postati za tebe istina. I priviknut ćeš se laži kao što se slepac privikne tami. A kad govoriš laž o drugom čoveku, taj čovek zna da ti lažeš. To je jedan svedok protiv tebe. I ti znaš da lažeš protiv njega. Tako ti si drugi svedok protiv samog sebe. A Bog je treći svedok. Kad god, dakle, iskažeš jedno lažno svedočanstvo protiv suseda svoga, znaj da su trojica svedoka protiv tebe: Bog, tvoj sused i ti. I znaj da će te jedan od ta tri svedoka prokazati celom svetu. Evo kako Bog prokazuje tvoje lažno svedočanstvo protiv tvoga suseda. U jednom selu behu Luka i Ilija susedi. Luka omrze na Iliju, jer Ilija beše bolji i uredniji čovek od Luke, koji beše pijanica i neradan. Gonjen mržnjom, ode Luka sudu i tuži Iliju da je govorio pogrdne reči protiv cara. Ilija se branjaše koliko mogaše, pa naposletku okrene se Luki i reče: da Bog da sam Bog otkrio tvoju laž protiv mene. No sud ostavi Iliju u pritvoru, a Luka se vrati kući. Kad bejaše blizu kuće, on ču kuknjavu u kući. I sva mu se krv sledi, jer se seti kletve Ilijine. Ušavši u kuću, on vide užas. Njegov stari otac beše pao u vatru i sagoreo sebi oči i celo lice. Kad vide to Luka svojim očima, on zaneme, te ne mogaše ni govoriti ni kukati. Sutradan rano ode sudu i prizna da je lažno optužio Iliju, te sud odmah pusti Iliju, a Luku kazni za lažno svedočenje.
I tako su Luku postigle dve kazne za jedan greh, i Božja i ljudska. A evo kako sused može da obelodani tvoje lažno svedočenje. U Nici življaše jedan kasapin, Anatol. Njega potplati jedan bogat, no nevaljao trgovac, da svedoči lažno protiv svoga suseda, Emila, da je on, Anatol, video Emila kad je ovaj posuo gasom i zapalio kuću onoga trgovca. I Anatol tako posvjedoči na sudu i zakune se. Emil bude osuđen. No kad izdrži osudu, Emil se zakune da će živjeti u buduće samo zato da dokaže da je Anatol lažno svedočio. Emil je bio vredan čovjek i ubrzo stekne 1000 Napoleona. On se reši da da svih 1000 Napoleona, da navrati Anatola, da prizna pred svedocima da je lažno svedočio. Zato Emil prvo nađe ljude, poznanike Anatolove, i ovi onda izvedu stvar ovako. Oni pozovu jedno veče Anatola na večeru, napiju ga dobro i onda mu kažu da im treba jedan svedok koji će na sudu svedočiti protiv nekog kafedžije, da je ovaj jatakovao nekim zlikovcima. Kada su ceo plan izložili Anatolu, onda izvade na 100.000 zlatnih Napoleona i upitaju ga da li bi on mogao naći jedno podesno lice koje bi na sudu tako i tako svedočilo. Anatolu se zasvetle oči kad vide onoliko zlato pred sobom i odmah izjavi da će se on sam primiti da bude lažan svedok. Onda svi ljudi izjave tobož svoju sumnju da li će on to umeti izvesti, a da se na sudu ne uplaši i ne zbuni. Anatol je dokazivao vatreno da je on za to sposoban. A oni ga upitaju da li je on ikada tako nešto pokušao i vešto izveo. Ne sluteći nikakvu zamku, Anatol im prizna da je on bio potplaćen ranije jednom prilikom da je svedočio lažno protiv Emila i da je njegovo svedočenje oteralo Emila na robiju. Čim to čuju oni ljudi, oni ustanu, odu i kažu Emilu. Sutradan je Emil podneo tužbu sudu i Anatol je suđen i osuđen na tešku robiju. Tako je gvozdena pravda Božja postigla krivokletnika Anatola i oprala čast i obraz čestitoga Emila. A evo kako sam lažan svedok obelodani svoj zločin. U Fiumi behu dva mladića, dva dobra druga, Đorđe i Nikola, obojica neženjeni. I obojica zavole jednu istu devojku, ćerku siromašnog zanatlije Pavla Đovanija, koji je imao 7 ćerki neudatih. Najstarijoj beše ime Flora. I Đorđe i Nikola, dakle, zagledaju se u Floru, no Đorđe bude hitriji, te on isprosi Floru i pozove svoga prijatelja da mu deveruje. Nikolu spopade tolika zavist prema svome prijatelju da se reši da pokvari stvar pošto poto. Jednoga jutra on poče odvraćati Đorđa da ne uzima Floru, jer veli ona je nevaljala devojka koja je provodila nevaljao život sa mnogim ljudima. Đorđe se trgne kao od uboda noža i počne uveravati Nikolu da to ne može biti istina. Onda mu Nikola kaže da je sam on imao nečistu vezu sa Florom. Đorđe to poveruje
ode kući Florinoj i otkaže ženidbu njome. Cela stvar se sazna i u varoši. Padne ljaga na celu familiju Florinog oca. Njene sestre počnu je ukorevati, a ona da bi se opravdala ode skoči u more i udavi se. Posle godinu dana Nikola svrati u crkvu na Veliki četvrtak i čuje sveštenika gde poziva verne da se pričeste. No, neka ne prilaze, kaže sveštenik, lažovi, lopovi, krivokletnici, niti oni koji su zavideli svome bližnjem, niti oni koji su uprljali čast nevinoj devojci, jer bolje im je da uzmu oganj u sebe nego krv čistoga i nevinoga Isusa Hrista. Nikola čuvši ove reči sav uzdrhti kao list na jasici. Odmah posle službe on zamoli sveštenika da ga ispovedi, što sveštenik i učini. Nikola kaže sve i upita šta da radi, te da se spasi od nečiste savesti koja ga je grizla kao gladna lavica. Sveštenik mu je predlagao razne načine, no naravno pokajanje na prvom mestu. Između ostaloga sveštenik mu kaže da ako se istinski stidi svoga greha i ne plaši kazne, da objavi svoje nedelo javno preko novina. Celu tu noć Nikola nije spavao, pribirajući svu hrabrost da učini ovo poslednje. Sutradan on napiše sve šta je učinio. Naime, kako je bacio ljagu na poštenu kuću poštenoga zanatlije i kako je slagao svoga prijatelja Đorđa. Na završetku ovako kaže: neću da idem na sud, jer sud me neće osuditi na smrt, a ja sam zaslužio smrt. Zato ću sam sebe i kazniti smrću. I drugoga dana obesi se. O Gospode Bože pravedni, kako su nesretni ljudi koji ne slušaju tvoju svetu zapovest i ne zauzdavaju gvozdenom uzdom svoje grešno srce i svoj jezik. Pomozi meni grešniku, o Bože, da se nikad ne grešim o istinu. Prosvetli me istinom tvojom, Isuse, Sine Božiji, i sagori svu lažnost u srcu mome, kao što voćar sagoreva gnezdo gusenica na vočki. Amin.
10. zapovest. Ne poželi kuće bližnjega svojega, ne poželi žene bližnjega svojega, ni sluge njegove, ni sluškinje njegove, ni vola njegova, ni magarca njegova, niti išta što je bližnjega tvojega. A ovo znači, čim si poželeo, već si pao u greh. Pitanje je sad, hoćeš li se trgnuti brzo od nizbrdice na koju te je tvoja želja navela, ili ćeš se kotrljati i dalje naniže. Želja je seme greha. Grešno delo je žetva posejana i uzraslog semena. Zapazi razliku između ove 10. zapovesti Božje i prethodnih 9 zapovesti. U prethodnih 9 zapovesti Bog te predupređuje od činjenja grešnih dela, upravo od žetve greha. A u ovoj 10. zapovesti Bog silazi na koren greha i grešenja i predupređuje te da ne grešiš ni željama svojim. Stoga ova zapovest čini most između starog i novog zakona Božijeg. Prvog datog Bogom kroz Mojseja, a drugog datog Bogom kroz Gospoda Isusa Hrista. Jer kad budeš čitao Novi Zavet, Hristov, vidjet ćeš da Hristos ne zapoveda više ljudima da ne ubijaju rukama i ne čine preljubu telom i ne kradu rukama i ne lažu jezikom, nego on silazi duboko u dušu ljudsku i zapoveda da se ne ubija ni pomišlju i da se ne čini preljuba ni željom i da se ne krade ni u mislima i da se ne laže ni čutke. Tako dakle, ova 10. zapovest čini prelaz ka zakonu Hristovom koji je duhovniji, uzvišeniji i teži od zakona Mojsijevog. Ne poželi išta što pripada bližnjem tvom, jer čim si poželeo, već si posejao seme zla u srcu i seme će pasti i rasti, i širiti se i granati se i gurati tvoje ruke na greh i tvoje noge i tvoje oči i tvoj jezik i celo telo tvoje. Jer telo je, braćo, izvršni organ duše. Telo izvršuje naredbe koje mu duša izdaje. Ono što duša hoće, telo mora, i ono što duša neće, telo ne mora. Koja biljka, braćo, najbrže raste? Je li paprat? Zaista posejana želja u srcu čovečijem raste brže od paprati. Danas uzraste vrlo malo, sutra je već 2 puta veća, preko sutra 4 puta, nakon sutra 16 puta i tako dalje. Jesi li danas poželeo kuću svoga bližnjega? Sutra ćeš već krojiti plan kako da mu je uzmeš. Preko sutra ćeš mu je tražiti da ti da i nakon sutra ćeš mu je oteti ili zapaliti. Jesi li danas pogledao njegovu ženu sa željom? Sutra ćeš vazda misliti kako da je otmeš od svoga suseda. Preko sutra ćeš se nečisto vezati s njom, a nakon sutra ćeš zajedno s njom smišljati plan kako da umoriš svoga suseda i ženu mu prisvojiš. Jesi li danas poželeo vola tvoga suseda? Sutra ćeš ga poželeti 2 put jače, preko sutra 4 puta jače, a nakon sutra ćeš mu ukrasti vola. Tuži li te on što si mu vola ukrao, ti ćeš se na sudu braniti i zakleti da je vo tvoj. I tako iz grešne želje rastu i razvijaju se sva grešna dela. I još zapazi, da ko pogazi ovu 10. zapovest, pogazit će jednu za drugom i ostalih 9 zapovesti. Čuj, jedan moj savjet, staraj se da ispuniš ovu posljednju zapovest Božju, pa će ti lakše biti ispuniti sve ostale.
a veruj mi da onaj čije se srce ispuni ružnim željama, toliko pomrača svoju dušu da postane nesposoban i za veru u Gospoda Boga, i za rad u određeno vreme, i za svetkovanje nedelje, i za poštovanje svojih roditelja. Istina, to važi za sve ostale zapovesti. Pogaziš li jednu, pogazit ćeš svih 10. Neki pravedan čovek po imenu Lovro ostavi svoje selo i povuče se u planinu, gde življaše usamljeno. On se staraše da sve svoje želje, sem želje za Bogom i carstvom Božijim, iskoreni iz svoje duše. Kroz nekoliko godina Lovro je samo mislio o Bogu, molio se Bogu i postio. Kada se ponovo vrati u selo, svi seljaci zadiviše se svetiteljstvu Lovrinom i svi ga poštovahu kao pravog Božijeg čoveka. A bejaše u istom selu neki Tadija koji pozavidi Lovri, pa reče seljacima da i on može biti kao i Lovro. I udalji se Tadija u planinu i predada se samoći i ispaštanju. No posle mesec dana vrati se Tadija u svoje selo. I kad ga seljaci upitaše šta je radio za prošli mesec dana, on reče: ubio sam, krao, lagao, opadao ljude, hvalisao se, preljubodejstvovao, palikučio, rečju, činio sva moguća bezakonja. Kako to kad si bio tamo sam? Jeste, bio sam sam telom, no dušom i srcem bio sam u društvu s ljudima neprestano i što nisam mogao činiti rukama i nogama i jezikom i telom svojim, činio sam dušom i srcem. Tako dakle, braćo, čovek može grešiti baš i kada se izdvoji od ljudi i pobegne u osamu. Jer ako rđav čovek ostavi društvo, ljudi nisu njega ostavile i ljudi nisu njega ostavile grešne želje. Njegova ružna duša i nečiste misli. Zato, braćo, pomolimo se Bogu da nam pomogne da ispunimo i ovu poslednju zapovest njegovu i time pripremimo se da čujemo, razumemo i primimo novi zavet Božiji. To je zakon Isusa Hrista, Sina Božijeg. Gospode Bože, Gospode veliki i strašni, veliki u delima svojim, a strašni u neumitnoj pravdi svojoj, pozajmi nam tvoje snage, tvoje mudrosti i tvoje dobre volje, da sledujemo i ovoj velikoj i svetoj zapovesti tvojoj. Uguši, Bože, svaku grešnu želju u srcu našem pre nego što uzraste i počne ona nas gušiti. O, Vladiko svih svetova, ispuni naše duše i tela tvojom snagom, jer svojom snagom mi ne možemo činiti ništa, i tvojom mudrošću, jer naša je mudrost glupost i mrak, i tvojom voljom, jer naša je volja uvijek zla bez tvoje. Približi se nama, da bismo se i mi približili tebi. Prigni se k nama, da bismo se mi pridigli k tebi. Usadi, Bože, tvoj sveti zakon u naša srca. Usadi ga i nakalemi ga i razgranaj ga i rascvetaj ga i oplodi ga, jer ako nas ostaviš same s tvojim zakonom, mi se ne možemo sprijateljiti s tvojim zakonom. Slava neka je tebi jedini, Gospode, a čast neka je Mojsiju tvome izabraniku i proroku, preko koga si nam i dao ovaj jasni i moćni zakon. Pomozi nam, Gospode, da naučimo doslovce ovaj prvi zakon, da bi se kroz to pripremili za veliki i preslavni zakon Sina tvog jedinorođenog, Isusa Hrista, Spasitelja našeg, kome zajedno s tobom i sa životvornim svetim duhom neka je večna slava i hvala, pesma i poklonjenje, iz pokolenja u pokolenje, iz stoljeća u stoljeće, do svršetka sveta, do strašnoga suda, do odvojenja nepokajanih grešnika od stradajućih pravednika, do pobede nad satanom, do sokrušenja njegovog carstva i do zasijanja večitog carstva tvog
nad svima carstvima, znanim i viđenim okom i umom ljudskim. Amin.